polemika između ministra zdravlja Kenana Krapovića i poslanika SDP-a obilježila je raspravu o zakonu o lijekovima. Pomenut ću da je na našoj osnovnoj listi lijekova koju plaća država Crna Gora nalaze se lijekovi iza teška onkološka. Ministre, zahvaljujem. Cijene lijekova se kreću od 3, 5, 7 hiljada eura po jednom pakovanju za jednog pacijenta, sve to država nabavlja. Stalno se govori da plaća država lijekove. To nije tačno. Plaćaju ovi građani jer plaćaju doprinose na zdravstveno osiguranje. Od tri najznačajnije državne nagrade, to je 13. julska nagrada, dvije su otišle u zdravstveni sistem. To je dokaz povjerenja u zdravstveni sistem Crne Gore, na čijem sam ja čelu. Zahvaljujem. Rekao bi čovjek, blago nama sa ovakvim ministrom. Vi se, ministru, sve razumijete. Vi ste i doktor, jel tako? Razumijete se u medicini, pa znam ja da ste vi ekonomista, ali vi tako nastupate, vi ste, svaka čast na tome što ste doktor ekonomskih nauka, ali nastupate kao da ste ljekar, da sve znate o medicini, da ste farmaceut, da sve znate o farmaciji. A u stvari koliko znate i koliko umijete pokazali ste sada kroz ovo djelovanje, kroz tijelo NKT. Jer su vas iz vlade otpisali odavno. I vi, pa, vi u buduće nećete biti ministar zdravlja. Vi to znate odlično. Očekivano raspravljalo se i o izbornoj kampanji. Pojedini poslanici iskoristili su priliku da pozovu građane da izađu na birališta 30. augusta. Građani Crne Gore, izađite na izbore. 70% i glasajte koga god želite, ali da ne budu oni koji su vas doveli na ovu situaciju. Građani moraju da procijene što da rade, da li uopšte smiju da pušte u svoje domove, u svoje kuće, te izaslanike partija, i to je ono što NKT mora hitno da donese mjeru da li ta i takva kampanja se mora prekinuti pod hitno. Od vrata do vrata, oni koji ne znaju izbornu propagandu, to je neprevaziđen model i bit će neprevaziđen bez obzira na napredak. Čak i ta prsla Amerika upražnjava taj model od vrata do vrata. Tokom rasprave o zakonu o zdravstvenoj zaštiti povela se i ona o obaveznom nošenju maske. Dio poslanika zamjerio je kolegama što ih ne nose. Ja vas smatram odgovornim ljudima. Ja sam nekoliko puta upozorio i uvijek to nastojim da uradim, da svi u sali noste maske. Nove su preporuke da se nosi u zatvorenom i otvorenom prostoru. Molim vas da se pridržavate toga. Svi građani i naravno i političari su dužni da se pridržavaju mjera, a za političare ovim putem bih jednu poruku poslao, odnosno predložio, da su oni odgovorni za svoje političke nastupe i organizovanje političkih skupova i sugerišem da čuvaju druge od sebe. U vladajućoj koaliciji smatraju da su predložena zakonska rješenja i seta zdravstva dobra, dok u opoziciji sumnjaju da će se primjenjivati u praksi. Poslanici će se o zakonima naknadno izjasniti. Hvala.